Agencija za licenciranje stečajnih upravnika saopštila je da je na trećoj licitaciji za prodaju imovine Čačanske fabrike reznog alata početnu cenu od 58,8 miliona dinara prihvatio konzorcijum koga čine kompanije Unipromet iz Čačka i Euroline iz Beograda. Komisija za sprovođenje prodaje konstatovala je da je najviša postignuta cena na javnom nadmetanju niža od 50% od procenjene vrednosti imovine stečajnog dužnika, zbog čega će se stečajni upravnik obratiti odboru poverilaca stečajnog dužnika da se izjasni o ponudi. Po početnoj ceni od 58,8 miliona dinara ponuđena su 22 objekta smeštena na gradskom građevinskom zemljištu u Beogradskoj ulici u Čačku, ukupne površine 30.628 metara kvadratnih, kao i objekat na istoj lokaciji smešten na zemljištu površine 3.526 metara kvadratnih, objavila je E-Kapija. Na prodaju su ponuđene i dve zgrade koje se nalaze u Hajduk Veljkovoj ulici u Čačku na zemljištu ukupne površine 1293 metra kvadratna, kao i pokretna imovina koju čine oprema i zalihe. Da podsjetimo, Agencija za licenciranje stečajnih upravnika prethodno je proglasila neuspešnom prethodnu prodaju imovine fabrike reznog alata u stečaju, jer je izlicitirana cena od 560 miliona dinara bila manja od 50% procenjene vrednosti. Tada je imovina fabrike reznog alata prodata konzorcijumu kojeg su učinile kompanije Unipromet iz Čačka i Euroline iz Beograda, ali odbor poverilaca fabrike u stečaju nije dao saglasnost na postignutu cenu.